Nove Pazove i Miloš Goronjić iz Beograda. Trener ekipe Vojvodine Ivan Brzić za ovaj susret opredelio se za sljedećih 11 igrača. Branio je Kahrimana, igrali su još Šarac, Stošić, Đurić, Milutinović, Popović, Tribunović, Kačar, Kizito, Buvač i Despotović, dok su priliku u drugom poluvremenu dobili Korać, Aleksić i Đurovski. Sa druge strane, Žarko Soldo, trener ekipe Banata, počeo je susret sa sljedećih 11 igrača. Na golu Pustinjaković, potom Savić, Milošević, Stupar, Mikić, Veselinov, Mišković, Vujović, Stojaković, Trnavac i Mijok, dok su priliku još u nastavku utakmice dobili Mićić, Branković i Baljak. Utakmicu između Vojvodine i Banata u Novom Sadu je posmatralo oko 600 gledalaca. Prvi su na ovom susretu pripretili Novosađani već u 10. minutu, pokušaj iz daljine, ali preko gola. Već u sljedećem napadu, u 14. minutu, fudbaleri Vojvodine poveli su sa 1:0. Pokušao je Kizito, Pustinjaković na kratko odbio ovu loptu, na nju natačao Buvač i kroz nekoliko igrača Banata uspio da zatrese mrežu. Vojvodina je na ovom meču bila apsolutno dominantna, 28. minut pokušaj Despotovića pored gola. A navijačka grupa navijača Vojvodine, firma 1989, poslala je i saopštenje ove navijačke grupe, dakle, u našu redakciju. Oni su, kao što možete vidjeti, napustili pred kraj prvog poluvremena utakmicu Vojvodina-Banat u znak protesta zbog, kako oni kažu, pogrešnog tumačenja zakona o sprečavanju nasilja na sportskim terenima. Također, oni su nakon toga otišli u protestnu šetnju Novim Sadom, a ovim putem su izrazili žaljenje što nisu prisustvovali drugom poluvremenu utakmici sa Banatom i poručuju da smatraju tačnije da će ih njihovi fudbaleri razumjeti jer se bore za naša prava, tačnije za prava navijača Vojvodine u potpisu do konačne pobjede firma 1989. Prva prilika u drugom poluvremenu, 57. minutu, lepa akcija Buvača, nakon toga Kačar, pokušaj, vidjeli ste sami, gola. Beležimo i pokušaj Aleksića iz slobodnog udarca. U 77. minutu u prilici se našao Trivunović, ali je šutirao više. Fudbaleri Banata nisu praktično ništa prikazali na ovoj utakmici. Jedinu priliku imali su preko Mićića kada se napadač ekipe iz Zrenjina spetljao pred golmana Vojvodine Kahrimana i ta prilika za ekipu Banata je propala. Posljednja prilika na ovoj utakmici u 90. minutu imali su je domaći igrači preko Buvača koji je pokušao da uhvati vole, šutirao, ali lopta završila pored gola golmana Banata Pustinjakovića. To je ujedno bilo i sve što smo videli na ovoj utakmici. Dakle, Vojvodina je u Novom Sadu savladala ekipu Banata rezultatom 1:0, zadržala drugu poziciju i približila se na samo 3 boda vodećem Partizanu.